Lijepan pozdrav iz Dnevnika izdvajamo. U maju počinje isplata uvećanih penzija u federaciji. 31 godina od formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine. U Tuzli obilježen Svjetski dan zdravlja. Da li je danas položaj Romkinja i Roma bolji? Kojim najviše pomaže? Sa Akšam Namazom nastupa Lejle Tulbedr. Gledate Dnevnik televizije Slon. Dobro vam veče. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, Kristijan Šmit, održao je vanrednu preskonferenciju na kojoj je govorio o formiranju vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Šmit je u svom govoru uglavnom govorio općenito kako je federacija zarobljena između dva politička bloka za vlast. Poručio je da se to može i mora riješiti. The current deadlock cannot continue. The will of the voters, as expressed in the October election, must be translated. Ovaj trenutni zastoj ne može potrajati. Volja birača koja je izražena na oktobarskim izborima mora postati politička stvarnost. U suprotnom, demokratija ovdje nema smisla. Previše toga je dovedeno u pitanje u ovom kritičnom trenutku da bi se ova situacija mogla nastaviti. Odgovorni političari trebaju ostaviti po strani svoje stranačke i pojedinačne interese i priznati više interese federacije, države i njenih građana. Ukoliko se odgovorni političari odriču ove odgovornosti, opredjeljen sam u namjeri da osiguram da se poštuje volja građana i da građani imaju vladu koja radi u njihovo ime, bez obzira na njihovu etničku i vjersku pripadnost, pa i bez obzira na pripadnost političkoj stranci. Bez obzira na koga se ovo odnosi, ovo, budite sigurni, jeste zadnji poziv da se urazume. Očekujem da će se ovo uskoro uspješno riješiti. Soon and successfully them to hear and see. Nakon redovnog i dodatnog usklađivanja, penzije će u maju biti povećane za ukupno 16,25%, što znači da će minimalna penzija iznositi 518 konvertibilnih maraka, zagarantovana 618 i najviša 2527 konvertibilnih maraka. Retroaktivno će biti isplaćena i razlika iznosa isplaćenih penzija i iznosa penzija nakon redovnog usklađivanja. Primjera radi, korisnici minimalne penzije će u maju dobiti 586,88 maraka, odnosno 518,06 redovne penzije za april i 68 maraka razlike za januar, februar i mart. Potvrdio je to za radio televiziju Slon Haso Halilović, predsjednik Udruženja penzionera Tuzlanskog kantona. Počela je isplata invalidnina za ratne vojne invalide, porodice poginulih boraca te nosioce ratnih priznanja za mart ove godine. U ukupnom iznosu od skoro 28 miliona maraka. Također osigurana su i sredstva za isplatu civilnih invalidnina, tuđe njege i pomoći i invalidnina za civilne žrtve rata za prošli mjesec u ukupnom iznosu od 13 miliona maraka. Udruženje poslodavaca u Federaciji Bosne i Hercegovine upozorilo institucije izvršne i zakonodavne vlasti na svim nivoima na alarmantnu situaciju na tržištu radne snage, sve snažniji trend odlazaka kvalificiranih radnika i kompletnih porodica, te složene i dugotrajne administrativne procedure vezane za uvoz nedostajuće radne snage. Zbog svega i do uspostave funkcionalne izvršne vlasti u federaciji, Udruženje poslodavaca zahtjeva održavanje hitne tematske sjednice oba doma parlamenta federacije o pitanju odlaska radne snage iz naše zemlje, kao i problema sa uvozom nedostajuće radne snage iz inostranstva. U subotu, 15. aprila, navršit će se 31 godina od formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine. Tim povodom u Tuzlanskom kantonu bit će održano nekoliko manifestacija od posjete socijalno ugroženim i bolesnim pripadnicima boračke populacije,
posjeta mezarima, sve u cilju sjećanja i odavanja zahvalnosti svim pripadnicima i pripadnicama Armije Republike Bosne i Hercegovine, koji su, kada je bilo najpotrebnije, dali sve za slobodu u kojoj danas živimo. Spuštamo ovo i do lokalnih, opštinskih, odnosno gradskih organizacija, koje će za taj dan imati itekako značajnu ulogu, dakle, prije svega u svojim općinama, gradovima, i onda je centralna manifestacija ovdje u Tuzli, u BKC u Tuzla. Aktivnosti su već ranije počele, završavaju se 15. aprila kroz organizaciju prije svega jednog značajnog defilea, zatim kroz jednu svečanu sjednicu, odnosno jedan vrlo kvalitetan program. Formiranje Armije Republike Bosne i Hercegovine je u tim momentima bilo ključno, a iako je od formiranja armije prošlo više od 30 godina, položaj boraca je i dalje loš, navode iz koordinacije Boračkih saveza Tuzlanskog kantona. Nešto je riješeno kroz eksternu naknadu, ali to je veoma mali broj, dakle od onih sada koliko imamo brojno stanje da je prošlo kroz Armiju Republike i oružane snage, oko 600.000, dakle oko 30.000 je rješavano kroz eksternu naknadu, nešto je riješeno prije, dakle penzionisanje oko 30.000, imamo tu dobit neke priznanja u manjem broju ratne i vojne invalide, ali sve je to nedovoljno i ne drži se dakle do onog ponosa, do časti, da imamo samih boraca. Službenici Uprave za indirektno oporezivanje na području Tuzle su oduzeli veću količinu robe ukupne vrijednosti od skoro 300.000 maraka. Izvršena je i provjera kontrola prometa i porijekla roba na osnovu raspoloživih informacija o neregularnostima u poslovanju pravnog lica sa područja Tuzle. Ovom prilikom pronađena je veća količina robe stranog porijekla. Optički nišani, tlakomiri, slušni aparati za koju nije postojala zakonom propisana dokumentacija. Pravnim i odgovornim osobama izdati su prekršajni nalozi i izrečene novčane kazne u ukupnom iznosu od 21.000 maraka, saopćeno je iz Uprave za indirektno oporezivanje. Svjetski je dan zdravlja. Tim povodom je u Tržnom centru u Tuzli organizovano druženje ljekara sa građanima, koji su ih mogli pitati za savjete o svom zdravlju, ali i besplatno izmjeriti pritisak i šećer u krvi. Senaj Davdić iz Tuzle prilično je zdrav čovjek, ali ima problema sa visokim pritiskom kojeg je dobio nakon što je doživio stres zbog otkaza na poslu. Zbog toga se trudi zdravo se hraniti kako ne bi imao većih problema. Pa vjerujte, hranim se domaće, vjerujte ono što sebi na žena i ja živimo sami i ono što sebi to većinom i koristim, ono baltere zdrava hrana. S obzirom da sam u ovoj privatizaciji ovo ostao i bez posla, ko što ona je rekao i to se reflektira na zdravlje, opet evo dobro je ko što ona je rekao, hvala Bogu. A upravo visok pritisak, odnosno hipertenzija, spada u kardiovaskularna oboljenja, koja i dalje spadaju među bolesti od kojih građani Tuzlanskog kantona najčešće obolijevaju. Da, i dalje su one među prvih pet bolesti, a što se tiče ovih hroničnih nezaraznih bolesti, to Zavod za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona ima program o edukaciji zajednice gdje edukujemo radno aktivno stanovništvo što se tiče njihovog mentalnog zdravlja i edukujemo također i treću dob. A danas su edukovali i građane koji su se zatekli u Tržnom centru. Osim savjeta o zdravlju koje su mogli dobiti od ljekara, oni koji su se zatekli na obilježavanju Svjetskog dana zdravlja mogli su obaviti i preglede. Tema ovog dana je zdravlje za sve, tako da smo došli prvo u Tuzlanku da popričamo sa stanovništvom, da im odgovorimo na pitanja vezana za njihovo zdravlje koje imaju i naravno uz to da im izmjerimo krvni pritisak i šećer u krvi. Isti događaj će sutra biti organizovan u Bingo City centru od 12 sati, gdje će građani također moći izmjeriti pritisak i šećer u krvi, a moći će učestvovati i u plesnom aerobiku.
Menadžment Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla nabavio je najsavremeniji endoskopski aparat za potrebe klinike za plućne bolesti. Radi se o prvoj instalaciji ovakvog endoskopskog aparata u Bosni i Hercegovini, koji će u mnogome pomoći dijagnostici karcinoma pluća. Strateški cilj menadžmenta UKC Tuzla je da u narednom periodu nastavi sa zanavljanjem opreme na svim klinikama, te time obezbijedi pacijentima što bolji i kvalitetniji tretman i liječenje. Romi 8. aprila obilježavaju svoj dan. Ova populacija u svijetu i danas teško živi, uglavnom u siromaštvu. Ali posljednjih desetak godina u našoj zemlji su napravljeni značajni pomaci kojima se ide ka poboljšanju njihovog statusa. Uglavnom je to zahvaljujući nevladinim organizacijama, pa je sve više Romkinja i Roma koji se obrazuju i zapošljavaju. Među Romima koji se obrazuju danas je Nevresa Mujić, student sa Fakulteta za turizam i menadžment. Put do sada u obrazovnom sistemu joj nije bio lak, prvenstveno zbog stigme o romskoj populaciji i njihovom školovanju. No i sama kaže da promjene svijesti zadnjih godina ima. Znatno je bolji i zato što se danas Romi i Romkinje obrazuju, u većem sistemu završavaju škole, imaju svoje visoke pozicije posla. Naravno, jako sam sretna zbog toga. Ona već ima priliku raditi kroz projekte udruženja žena Romkinja Bolja budućnost. Medijatorica je u ovoj organizaciji te pokušava pomoći romskoj populaciji u ostvarivanju prava socijalne i zdravstvene zaštite. Ovo udruženje podržava one koji se obrazuju, osigurava im školski pribor i plaća mjesečne karte. Danas Romi, kaže nam Nevresa, mogu doći do zaposlenja. Imamo i mladih Roma i Romkinja koji radi u svojoj struci. Možemo reći u nekim segmentima kad govorimo o romskim ženama, djevojčicama i djevojkama, položaj sada nešto bolji nego ako se vratimo unazad recimo 15-20 godina. Poseban fokus je na zdravstvenoj zaštiti Romkinja, u čemu im podršku pruža lokalna vlast. Moram reći i zahvaliti se možda i našoj gradskoj upravi koja je obezbijedila svima onima koji nemaju zdravstvenu zaštitu ni po kom drugom osnovu da preko gradske uprave imaju pravo da budu u sistemu zdravstva. Grad Tuzla realizuje veliki broj aktivnosti i sa nevladnim organizacijama i sa međunarodnim organizacijama kako bismo pospješili status romske populacije po pitanju njihovog socijalnog statusa, zdravstvenog osiguranja, po pitanju njihovog uključenja u sve sfere društva. Na području Tuzle je najviše romske djece koje pohađaju osnovno i srednje obrazovanje ili idu na fakultet. To je slika i Tuzlanskog kantona koji se izdvaja u odnosu na druge u Federaciji Bosne i Hercegovine. U resornom ministarstvu kažu da kontinuirano radi na poboljšanju uslova obrazovanja romske populacije. To između ostalog uključuje jednokratne stipendije koji će odlični učenici Romi dobiti na Dan Roma, ali to i uključuje stipendije romskoj i drugoj nacionalnoj manjini koje ćemo mi raspisati u naredne dvije sedmice. Na taj način u materijalnom smislu podržavamo Rome. Jedan od stipendista je Antonio Sejdović, učenik srednje škole u Lukavcu. Jednokratne stipendije za učenika osnovnih škola iznosi 80, a za srednjoškolce 100 konvertibilnih maraka. Dobitnik sam stipendije i to mi mnogo znači, jer bar znamo da neko misli na nas i da se brinu o nama. Ovakav način pomoći romskoj populaciji podržava i misija OSCE-a. OSC s ponosom podržava tradicionalni događaj nagrađivanja najboljih učenica i učenika Romkinja i Roma koje organizuje Ministarstvo za obrazovanje i nauku Tuzlanskog kantona. I s tim u vezi posebno nam je drago da ministarstvo je počelo s implementacijom akcionog plana za obrazovne potrebe Roma. Akcioni plan predviđa uvođenje romskog jezika u škole, što bi trebalo uslijediti od nove školske godine. Po takvimu rijasita islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, muslimani u džamijama i mezđidima večeras prigodnim programima obilježavaju sjećanje na veliki historijski događaj, noć u oči bitke na Bedru. Bitka na Bedru koja se desila druge godine po hidžri jedan je od najznačajnijih događaja u historiji muslimana. Bitka na Bedru nije samo primjer blistave vojne pobjede. Bio je to prvi zajednički nastup muslimana, prvi trijumf tevhida na djelu.
Za kraj dnevnika pozivamo vas da večeras u 21 sat i 5 minuta pogledate priču o PTSP-u u našem programu i mentalnom zdravlju, nastalu u okviru projekta Paralelni pogledi. Donosimo priče oboljelih od PTSP-a iz Tuzle i Banja Luke, te mišljenje stručnjaka o ovoj temi. I bilo je to sve u dnevniku. Hvala vam za pažnju i doviđenje.